Manifestacija pod nazivom Gastrodan bila je povod da se udruženje iz Čokanske opštine okupe u Padeju u subotu 15. jula i pokažu svoje kulinarske sposobnosti u kuvanju pilećeg paprikaša. Savet mesne zajednice je doneo odluku, pošto nam je dan sela u zimi, 21. decembra, pa ne možemo izaći susret građanima i zato smo odlučili, pošto u Padeju tradicionalni turnir, noćni turnir u malom fudbalu, već to 3 decenije 100%, ako nije više, smo odlučili da napravimo neke gastro dane i najviše prvo, kao to prvi put tako organizovano, da uključimo udruženja. Takmičenje u kuvanju pilećeg paprikaša okupilo je 15 ekipa iz Padeja, Vrbice, Crne Bare, Jazova i Sanada. Pored takmičarskog dela, organizatori su pripremili i ovčiji paprikaš za sve posetioce. A kako vam se čini ova današnja manifestacija ovde u Padeju? Odlično, jer nije nam prvi put da smo došli. A konkurencija kako vam se čini? Pa, konkurencija ima sad, bolji pobedi. Najbolji pileći paprikaš pripremila je ekipa Omladinskog udruženja Mladost iz Crne Bare. Drugo mesto osvojile su članice udruženja Žena dan i noć iz Jazova, dok je ekipa Mađarskog kulturnog kruga Takač Rafael treće plasirana. Poenta je da se građani druže, ovde danas imate građane iz cele opštine, da se međusobno upoznaju, da širimo neku pozitivnu energiju. Lokalna samouprava će uvek i moralno i u granicama svojih mogućnosti i materijalno podržavati ovakve manifestacije, ne samo u Padeju nego u svim mestima, jer mislim da je vrlo važno da se građani opštine Čoka za početak međusobno upoznaju, a kasnije možemo da govorimo o nekim većim projektima. Gastrodan je pored meštana Padeja, građana okolnih mesta, predstavnika lokalne samouprave posjetio i predsjednik Severno-Banatskog okruga Nikola Lukač. Manifestaciju je organizovala mesna zajednica Padeju u saradnji sa udruženjem Žena Sunca.